50 izuzetnih vinarija sa prostora bivše Jugoslavije okupit će se 22. aprila u beogradskom hotelu Metropol na događaju Grand Tasting 2023. Vertikale, premijere, radionice na kojima će biti degustirana vina kojih odavno nema u prodaji, sve ovo su aduti dešavanja na kome su učešće najavile neke od najznačajnijih regionalnih vinskih kuća.